Srednjoškolci Trebinjske gimnazije i tehničke škole nakon više decenija sve časove fizičkog vaspitanja održavat će u zatvorenom prostoru. Moderna i opremljena balon sala na oko 800 metara kvadratnih stoji im na raspolaganju od 7 do 18.30. Sala je napravljena u privatno-javnom partnerstvu sa trebinskom firmom Trijal. Firma Trijal izašla je u susret tehničkoj školi, napravili su fiskulturnu salu na školskom zemljištu. Također to školsko zemljište ustupio je gradska uprava gdje su nam izašli dosta u susret, tako da će učenici od ove godine imati dosta bolje uslove za odvijanje časova fizičkog vaspitanja. Ono što je posebno važno je da će se nakon toliko godina nastava odvijati pod punom kontrolom profesora. Ako je napravljen školski objekat u okviru srednjih škola Trebinja, postojala jedna mala sala koju u posljednjih godina koristi Centar srednjih škola Trebinje i koji je nama dozvoljavao da i mi 50% svoje norme koristimo u tom objektu. Međutim, druga polovina od tih 50% je bila na polju i nije bila pod kontrolom. To je bilo uglavnom u okviru kasarne, onim vanjskim terenima koji su nekad prije bili vojni. Tako da sad evo na ovaj način stiču se uslovi da nastava bude potpuno kontrolisana i što je najvažnije da djeca budu pod kontrolom i bezbjedna. Fiskulturna sala će osim za časove biti korištena i u komercijalne svrhe. Opremljena je za održavanje treninga fudbala, košarke, odbojke i tenisa. Zemljište za izgradnju obezbijedila je gradska uprava Trebinje, koja u prethodnom periodu mnogo ulaže upravo u sport. Želimo da se razvija i sigurno će i ovo doprinijeti ne samo rekreaciji, već i uvlačenju sve jednog djeteta i srednje tehničke škole i gimnazije u fizičko vaspitanje, na taj način omogućiti i fizički razvoj djece koja sigurno nisu imala redovnu nastavu u prethodnim godinama. I naravno ovaj primjer treba pohvaliti, jer evo zajedničkim snagama se može mnogo bolje i grada i privatnog preduzetnika, a naravno i naših srednjih škola, i tako ćemo rješavati buduće sve nagomilane probleme. Jedan od ključnih problema ustanove bilo je i centralno grijanje. U prethodnom periodu završena je kompletna sanacija fasade na srednjoškolskom centru. Rekonstrukcija je obuhvatila i zamjenu dotrajalih otvora, krovne konstrukcije. Grad Trebinje i Vlada Republike Srpske za sanaciju ovog objekta izdvojili su oko 440.000 konvertibilnih maraka.